Poštovani gledalci, dobroveče, ovo su novosti K3 televizije, ja sam Branko Dakić. Na početku najvažnije vijesti. U Narodnoj skupštini odbijen izvještaj anketnog odbora. Sjednica u sjenci sukoba Lukača i Šukala, koji je napustio skupštinu. Što prije sazvati direktore bezbjednostnih agencija zbog migrantske krize, poručio Mladen Ivanić. Obezbjeđena sredstva za lične invalidnine. Svjetska trgovinska organizacija loše nas trenira, poručio Donald Trump. Vrijeme sutra promjenjivo, nestabilno i sparno. Narodna skupština Republike Srpske i danas je bila u znaku sinoćnjeg verbalnog, a zamalo i fizičkog sukoba između poslanika PDP-a Adama Šukala i ministra unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragana Lukača. Šukalo je danas najavio da će prisustovati još samo glasanju na parlamentu i da ne namjerava se više vraćati u instituciju koja se iskorištava radi prikrivanja zločina, misleći na tragičnu smrt Davida Dragičevića. Danas su svi pričali i o tome da je tužilaštvo već smrt mladića okvalifikovalo kao ubistvo. Samo se niko iz tužilaštva nije oglasio niti jednom riječju. Da je sramno, jeste. Smrt jednog mladog čovjeka u parlamentu ne samo da nije ujedinila donosioce najvažnijih odluka, već smo svjedoci novih predstava koje im nikako ne služe na čast. Sinoć su pale uvrede, a zamalo i batine. Malo je nedostajalo da se ministar unutrašnjih poslova Dragan Lukač i poslanik PDP-a Adam Šukalo potuku u skupštinskom holu. Pa smirujte vi njega samo sad. Molim pa nemoj da ga ja smirujem, bude ga ja smirivo, neće biti dobro. A kad god? Momčino. Ajde, ja natiram je. Ćemo odmah? Gospodine Lukač, nemojte, molim vas. Ja nikad u životu nemojte, molim vas, dajte, završite repliku. Završite repliku. Poslije toga snimljeni su u skupštinskom restoranu kako normalno razgovaraju. Danas Šukalo poručuje, ovo je moje zadnje obraćanje u Skupštini, najavljujući napuštanje rada parlamenta koji služi prema njegovim riječima za prikrivanje zločina. Kaže, ne plaši se Lukača, ali strahuje za bezbjednost svoje porodice. Ako se meni ili moje porodice bilo šta desi u narednom vremenskom periodu, pogotovo posle isteka mandata, odgovoran krivac će biti ministar Lukač, jer s obzirom da sam sinoć imao prvi put da razgovaram s njim u četiri oka priliku, i on je čovjek koji je opasan i za sebe, i za okolinu, a i za institucije Republike Srpske. Ove napade i torturu doživljavaju i predstavnici tužilaštva koji imaju naredbu od strane gospodina Lukača i Dodika, kao što ste vidjeli, i tajming se odlično poklapa. U petak imamo naredbu, kako smo dobili informaciju, u petak imamo izjavu Milorada Dodika koji kaže da će zajedno sa Draganom Lukačem podnijeti krivičnu prijavu protiv postupajućih tužioca. Zašto? Ako su zadovoljni naredbom. Pa upravo iz tog razloga, zato što sam i rekao juče, i sav ovaj haos i vanredna situacija i ponedjeljak, skupština i povlačenje 7 tačaka je što čekaju samo jednu situaciju. A to je da se završi ova skupština i glasanje i da nakon toga se objavi informacija da je izdata naredba o sprovođenju istrage koja potvrđuje činjenicu da postoje osnovne sumnje da je izvršeno krivično djelo. Šukalo je jedna frustrirana ličnost koja želi da drži predavanja svima, a prošao je u skupštinu sa svega 260 glasova, odgovara na prozivke ministar Lukač. Želim sa njim da se bavim. On ima svoje strahove, non stop se osjeća da mu neko prijeti, da ga neko prati, da nešto paranoja, šta li, to je njegov problem. Šef kluba poslanika DNS-a Spomenka Stevanović nije odgovorila na pitanje zbog čega im izvještaj anketnog odbora nije po volji, ali je danas svojom izjavom izazvala čuđenje, tvrdeći da je okružno tužilaštvo pokrenulo istragu protiv NN lica zbog ubistva Dragičevića, a tužilaštvo to još nije potvrdilo. Kaže, tako je čula putem društvenih mreža. Ali ubijeđena sam da jeste, jer su mnoge društvene mreže sinoć objavile, nije bilo sam na jednom portalu. Svjesna sam šta govorim i tražit ću, znači bez obzira na to, tražit ću ili da usaglasimo zaključke anketnog odbora i naše zaključke, pošto su u velikom dijelu preklapaju. I nije dobro da iz ove Narodne skupštine izađu podijeljeni stavovi. Da odustane i anketni odbor, ali da odustanu i ovi
klubovi pozicionih stranaka. Ili druga je solucija da probamo te zaključke nekako da objedinimo u jedne i da izađemo sa zaključcima za koje će glasati i opozicija i pozicija. Odluku tužilaštva još nisu dobili ni predsjednik Narodne skupštine, a ni MUP Republike Srpske. Očekujemo naredbu ako su je donijeli, valjda će oni da je objave javno, ali svakako da je proslijede Ministarstvo unutrašnjih poslova da bi mi mogli da radimo po njoj. Pa vi znate da tužilaštvo u procesu istrage nema obaveze da daje informacije bilo kome. Ono što ste vi čuli, čuo sam i ja, ali to nije zvanično i ja ništa zvanično nemam od tužilaštva da je urađeno. Ono što se u kuloarima može čuti i što ste vi rekli da ste čuli, to je došlo naravno i do nas poslanika. A u javnosti se pojavio i zaključak da izvještaj anketnog odbora i definitivno neće biti prihvaćen u Narodnoj skupštini sa potpisima svih šefova poslaničkih klubova stranaka vladajuće koalicije zajedno sa samostalnim poslanicima Vojinom Mitrovićem i Ilijom Stevančevićem. A Narodna skupština Republike Srpske razmatraće na posebnoj sjednici koja će biti održana vjerovatno već sutra po hitnom postupku prijedloge zakona o izmjenama i dopunama zakona o radu, o porezu na dohodak te o platama zaposlenih u organima uprave Srpske i MUP-u, rekao je predsjednik parlamenta Nedeljko Čubrilović. Na dnevnom redu naći će se i tačke koje su skinute sa dnevnog reda redovne sjednice koja još traje. Prijedlog zakona o platama zaposlenih u oblasti prosvete i kulture, prijedlog zakona o platama zaposlenih u javnim službama Republike Srpske, prijedlog zakona o platama zaposlenih u institucijama pravosuđa Republike Srpske, prijedlog zakona o platama zaposlenih lica u javnim ustanovama u oblasti zdravstva Republike Srpske, prijedlog zakona o platama i naknadama sudija i javnih tužilaca, prijedlog zakona o izmjenu i dopunu zakona o porezu na upotrebu, držanje i nošenje dobara po hitnom postupku također i prijedlog zakona o izmjenu i dopunu zakona o krivičnom postupku Republike Srpske također po hitnom postupku. I imamo one zakone koji su prošli već u nacrtu, prijedlog zakona o kulturi, prijedlog zakona o izmjenu i dopunu zakona o opštem upravnom postupku, prijedlog zakona o izmjenu dopunom zakona o matičnim knjigama, prijedlog zakona o izmjenu dopunom zakona o izvršnom postupku, prijedlog zakona o izmjenu dopunom zakona o sudskim taksama i prijedlog zakona o izmjenu dopunom zakona o naučno-istraživačkoj djelatnosti i tehnološkom razvoju, kao i prijedlog zakona strategije borbe protiv korupcije u Republici Srpskoj 2018-2022. godine. Iako je Evropska komisija dodatna pitanja Bosni i Hercegovini uputila prije 15 dana, čelni BH ljudi tek su danas uspjeli da zajedno sjednu i razgovaraju o toj temi. Konkretno rješenje ni za predsjedavajućim stolom nije pronađeno. Razgovaralo se o migrantskoj krizi. Zaključeno je da što prije treba da sjednu za 100 direktori svih bezbjednosnih agencija u Bosni i Hercegovini. Iako su građani Bosne i Hercegovine odavno upoznati sa trenutnom situacijom, ipak na dnevnom redu sjednice predsjedništva BiH našle su se neke nove, stare informacije. Mi smo tu informisani da je Bosna i Hercegovina dobila novih 655 pitanja. Dominantni dio tih pitanja odnosi se na političke kriterije. Sva pitanja su upućena radnim grupama. Radne grupe treba da pripreme odgovore i mi očekujemo da ako sve bude u redu, da bi ti odgovori, kako i Evropska komisija očekuje da bi to trebalo da bude u relativno kratkom roku završeno. Jedna od tačaka dnevnog reda našla se i migrantska kriza. Od početka godine u Bosnu i Hercegovinu ušlo je 7158 stranih državljana, a tu ih je trenutno oko 2500. I predsjedništvo će u nekom kraćem roku sazvati sve direktore bezbjednosnih agencija na nivou Bosne i Hercegovine da se svi zajedno još jednom uozbiljimo i maksimalno pojačamo aktivnosti da bi u ljetnim mjesecima spriječili veće povećanje koje Bosni i Hercegovini ostaje kao problem. Na konferenciji za novinare nakon sjednice predsjedništva Ivanić je prokomentarisao hapšenje Daneta Lukajića u Hrvatskoj, pozivajući institucije Hrvatske da ga oslobode, jer će sve drugo, kako tvrdi, ostaviti negativne efekte za međusobne odnose. A ako eventualno imaju bilo kakve dokaze i dostave nadležnim institucijama Bosne i Hercegovine. Sve drugo, bojim se da ćemo ući u nešto što sigurno neće ostaviti pozitivne efekte po našim međusobnim odnosima. Mislim da je ovo bilo potpuno nepotrebno. Po Ivanićevom mišljenju, hapšenje Lukajića je pritisak na organizatore skupa i dovodi do novog pravosudnog principa u zemljama regiona.
Bosna i Hercegovina pogazila je juče dato obećanje predstavnicima Evropske komisije. Naime, danas je na Savjetu ministara trebala biti usvojena revidirana strategija za procesuiranje ratnih zločina, ali je bez ikakvog obrazloženja ministar za ljudska prava i izbjeglica Semiha Borovac zahtijevala da se ona skine sa dnevnog reda. Pred ministrima se našla informacija o migracijama, a dato obećanje da će informisati javnost o migrantskoj krizi prekršio i ministar Dragan Mektić. Stao je pred medije i saopštio da neće ništa da kaže. Punih usta domaći predstavnici vlasti juče obećali Evropljanima da će nastaviti sa reformom pravosuđa. Prvi korak najavili već za danas, usvajanje nove strategije za rješavanje pitanja ratnih zločina. Skoro pa tradicionalno evropsko povjerenje izigrano je u Savjetu ministara. Ministrica za ljudska prava i izbjeglice je predložila da se ipak odgodi uvrštavanje strategije na dnevni red. Iako tema procesuiranja ratnih zločina nije u resoru, ministrice Borovac na njen zahtjev skinuta je sa dnevnog reda. Ali u tuđe resore nije htio da se miješa njen kolega, ministar pravde, pa više informacije o tački dnevnog reda koja se tiče povlačenja nove tranše MMF-a kredita nije htio dati. Ne smije se pretvoriti da u ministra koji će ulaziti u resore drugih kolega, tako da ja se ispričavam, ne mogu dati odgovor na to pitanje. Više imao riječi o zaštiti imovine Bosne i Hercegovine koja se nalazi u Hrvatskoj i Srbiji. Samo smo napravili jedan presjek stanja o svim dosadašnjim aktivnostima. Ono što sam ja konkretno radio je da sam pisao susjedima da vidimo na koji način bi mogli ove probleme koji su nam nastali oko državne imovine premostiti. A da se olako gaze obećanja pokazao je ministar bezbjednosti Dragan Mektić. Iako je javno obećao da će građane informisati o migrantskoj krizi, od te prakse odustao je danas, kako kaže, ne sviđa mu se kako mediji izvještavaju o toj temi. Za razliku od ostalih članova Savjeta ministara koji u salu napuste daleko od očiju medijskih ekipa, Mektić je rado stao pred novinare i upaljene TV kamere da saopšti da neće da daje izjave. Prema tome, nemam potrebe onda da govorim, žao mi je... Na kraju predstave izvedene u hodnicima parlamenta sa ministarskog nivoa poručio je Mektić da više neće davati informacije ni o zasjedanju operativnog štaba za pitanje migracija. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je Srni da on nije rekao da Velika Britanija šalje vojnike obavještajce da prate izborni proces u BiH i spriječe ruski uticaj, već britanski ministar odbrane Gavin Williamsona prenijeli svjetski i domaći mediji. Na pitanje Srne da prokomentariše današnje saopštenje britanske ambasade u kojem mole sve relevantne faktore da, kako kažu, prestanu sa pokušajima da uvuku Ujedinjeno kraljevstvo u svoje izborne kampanje, Dodik je rekao da ukoliko britanska ambasada ima potrebu da polemiše o temi izbora i izborne kampanje sa Miloradom Dodikom, a to i čini ovim saopštenjem, predložio im je da prvo obave razgovor sa članom svoje vlade, koji je upravo i rekao da imaju namjeru da se aktivno uključe u izborni proces. Ambasada Velike Britanije ne bi smjela da drži slovo o slobodi izražavanja niti bilo kom unutrašnjem političkom pitanju, jer prvo nisu ovdje da bi se time bavili, a drugo, britanski ambasador se nedavno grubo obrušio na uređivačku politiku RTRS-a, a zašto bi bilo koje zemlje koje ima suverenitet bio naprosno isprašen, istakao je predsjednik Srpske. Komentarišući navode iz ambasade da ne mogu ignorisati njegove nedavne neosnovane napade na dvoje poznatih novinara, te da je to vrsta političkog pritiska i zastrašivanja koje je u potpunosti neprihvatljiva, Dodik je rekao da on nije ništa drugo tvrdio nego da su urednici BN-a bili na obuci u Londonu, što ambasada Velike Britanije potvrđuje. I na kraju morat ću da se složim sa Britancima kada pominju teorije zavjere. Ne, ja ne vjerujem u teorije zavjere, vjerujem u zavjeru. O jednoj takvoj govorimo posljednjih dana, poručio je Dodik. A tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv Maksima Božića i Edina Hastora da su planirali i pripremali teroristički napad na zgradu Agencije za istrage i zaštitu BiH i zgradu MUP-a Tuzlanskog kantona. Božić i Hastor su optuženi da su kao pripadnici radikalnog selafijskog pokreta u kontaktu sa drugim licima nabavili oružje i eksplozivna sredstva te planirali ove terorističke napade, čim bi izvršenjem ozbiljno destabilizovali političke i ustavne strukture i narušili bezbjednosnu situaciju u BiH i regionu, saopšteno iz tužilaštva Bosne i Hercegovine. Namjera optuženih otkrili su tužilaštvo BiH i SIPA, a njihovim hapšenjem spriječeno izvršenje terorističkog akta, navodi se u saopštenju. Prilikom pretresa prostorija koje optuženi koriste, pronađeno je više bombi i automatskog naoružanja, kao i jurišni prsluci i vojna oprema.
Vraćamo se u Republiku Srpsku. Predstavnici sindikata MUP-a i radnika u pravosuđu na današnjoj konferenciji za novinare u Banja Luci rekli su da se vlada Srpske posljednjim predlozima zakona o platama nije konsultovala sa njima, čime se po ko zna koji put ogriješila o zaposlene u ovim institucijama. Oni smatraju da primjenom novih zakona o platama zaposlenih u MUP-u i pravosudnim institucijama, kojim bi trebalo doći do povećanja primanja za 30 do 40 maraka, neće doći do povećanja plate jer time neće biti nadoknađeno ranije smanjenje stope minulog rada. Vlada se oglušila o zahtjeve sindikata da se pregovara o novoj cijeni rada, što je bila njena zakonska obaveza, kažu u sindikatu MUP-a, te traže od vlade da nastave ranije pregovore kako bi se plate vratile na nivo prije smanjenja po stopi minulog rada, da se uveća plata policijskim službenicima po osnovu prirode posla i otežanih uslova rada i da se razdvoje naknade od plata. Predsjednica sindikata MUP-a Anica Jondić kaže da je od 1. januara 2017. godine zbog izmjena zakona o platama došlo do smanjenja stope minulog rada i samim tim do smanjenja plata. Ovo što je uradila vlada Republike Srpske, posegnula za našim zakonima o platama bez jedne jedine riječi, konsultacija i pregovora sa sindikatima je nedopustivo, jer su vrlo dobro znali da sindikati neće dozvoliti da se otvori pitanje zakona o platama, a da ova sporna, ključna pitanja ne budu riješena. Ono također što sindikat policije Republike Srpske insistira jeste da se konačno kod našeg poslodavca mora steći dovoljno hrabrosti i odlučnosti da se MUP Republike Srpske kao jedina institucija ove republike koja se bavi bezbjednošću konačno izdvoji iz uranilovke koja se zove javne službe. Tako nešto ne postoji nigde u svijetu. Iz sindikata pravosuđa Republike Srpske naglašavaju da plate nisu povećavane posljednjih 10 godina, iako su troškovi života povećani i do 300 maraka na mjesečnom nivou. Dio troškova sindikalne potrošačke korpe koji je mogla da pokrije plata, prosječna plata u 2008. godini bio je 65%, a u 2018. godini to je 59%. Troškove života u maju 2008. godini, kad smo imali istu platu kao i sad, iznosili su 1584 marke, a u maju 2018. godine oni iznose 1882 marke. Iz navedenih sindikata traže hitne pregovore s vladom o povećanju plata te da se smanji jaz između najmanjih i najvećih plata. U suprotnom, njihovo nezadovoljstvo će, kažu, kulminirati i dovesti do radikalnih poteza. Predsjednik vlade Republike Srpske Željka Cvijanović tvrdi da je vlada vodila razgovore sa sindikatima i poslodavcima kada je riječ o zakonima koji imaju za cilj poboljšanje primanja u Republici Srpskoj, jer se u suprotnom ne bi mogli odlučiti na takvu mjeru. Komentarišući izjavu predsjednika sindikata radnika unutrašnjih poslova, Cvijanovićeva je rekla da su sindikati upoznati u cjelini o vladinom zakonskom rješenju. Željka Cvijanović smatra i da će Međunarodni monetarni fond nakon analize zakona koji imaju za cilj poboljšanje primanja u Srpskoj dati zeleno svjetlo za nastavak aranžmana sa BiH. Oni su s tim upoznati. I naravno da MMF tu može da analizira jedan moment, a to je šta to znači za budžet, pošto ćemo mi po tom osnovu izgubiti nekih 60 miliona u budžetu, zato što neće doći tu, nego će otići ljudima, radnicima na plate, ali sam isto tako siguran, s obzirom da i oni prate i prilive, kako izgledaju, dakle, kakva je finansijska situacija, da će shvatiti da ti 60 miliona neće ugroziti budžet koji imamo, tako da ne očekujem problema u budućnosti, ali sad, ako se ne desi, Bože moj, pa šta? A za 6 mjeseci iz budžeta Republike Srpske za lične invalidnine bit će izdvojena 2 miliona maraka, a ovim pravom bit će obuhvaćeno 3000 lica sa najtežim invaliditetom. Rečeno je danas na sastanku u Banja Luci, koji je organizovan zbog načina realizacije ovog prava. Sastanku su prisustvovali premijer Srpske, resorni ministar i predstavnici Centara za socijalni rad u Republici Srpskoj. Pravo na ličnu invalidninu je trajna kategorija, prvi put uvedena u Republici Srpskoj. Ovo pravo jedna je od mjera koje treba da posluže da se ostvari iskorak različitim vidovima finansijske pomoći, ali i na svaki drugi način prema ranjivim kategorijama, ali isto tako i nekim novim socijalnim pravima, pa čak i pronatalitetnim mjerama, kakva je materinski dodatak za nezaposlene porodilje. Ja moram reći da je ovo rezultat zajedničkog rada i pregovora koje smo imali u okviru radne grupe, gdje je bilo nekoliko ministara koje je vlada formirala i predstavnici svih udruženja invalidnih lica. I tad smo se usaglasili da treba na neki način početi, i to je ovaj način, a da onda vremenom treba da utvrdimo u zakonu upravo jedno ovako pravo, i mogu da kažem danas što se tiče nedoumica, dilema, nema ih puno.
Za ovih 6 mjeseci iz budžeta će biti izdvojeno 2 miliona konvertibilnih maraka i po nekakvim računicama to će biti obuhvaćeno negdje oko 3000 lica, tako smo dobili informaciju od predstavnika udruženja i vidjet ćemo ako bude bilo potrebe da se izdvoje više sredstava, naćemo način da ta sredstva izdvojimo. Raspravljamo o jednom vrlo bitnom pitanju koje se tiče invalidnih lica u Republici Srpskoj, dakle svih onih kojima je invalidnost nastupila u tom razvojnom periodu do 18. godine. Ono što je vrlo bitno da ćemo danas izdefinisati neke stvari kako bi se ova odluka mogla što bolje implementirati, a kasnije i evo čuli smo danas prerasti, to jest uvrstiti se u Zakon o socijalnoj zaštiti. Vodila se rasprava da li treba da postoji neki imovinski cenzus, da li to pravo pripada nekome po osnovu statusa u kojem se nalazi kao lice sa invaliditetom ili treba da bude vezano za to kakvog je materijalnog statusa, pojasnila je premijerka Srpske, te napomenula da je odlučeno da ovo pravo ide za sada kao mjera bez ikakvog cenzusa. Ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Dragan Bogdanić danas je u Tesliću razgovarao sa predstavnicima udruženja penzionera o unapređenju položaja starijih lica u oblasti zdravstvene i socijalne zaštite, gdje su iznijeli zahtjeve u vezi sa uvođenjem dodatnih prava. Vlada će, kako navodi ministar, udovoljiti zahtjevima penzionera. Udruženje penzionera Srpske značajan je partner vlade, pa će se njegovim zahtjevima izaći u skladu sa mogućnostima, rekao je ministar Dragan Bogdanić, dodajući da je riječ o oslobađanju od plaćanja autobuskih karata te o neplaćanju ljekarskih uvjerenja i naknada kod produžavanja vozačkih dozvola. Ja ću prvo da uputim zahtjev medicini rada i sporta da nađe način da ih oslobodi jednog dijela nadoknade za ljekarska uvjerenja. Mislim da će i prevoznici, ako im se obrate, slično je to i u susjednim zemljama, da nađu način da penzioneri imaju nekakve povlastice, odnosno povoljnosti kod kupovine autobuskih karata. Predsjednik udruženja penzionera Srpske Rade Rakulj kaže da očekuje da se ispoštuju evropski standardi ljudskih prava. Sve su nam rekli, realni ste, skromni ste, može. I vjerujte, imat ćemo podršku. Bar tako, doktor Bogdanić je stao na našu stranu sa svim našim stavovima danas, a imamo i, hvala Bogu, puno. Rakulj je ocijenio kao dobru predloženu strategiju za unapređenje položaja starijih lica u Srpskoj od 2017. do 2026. ali da je potrebno dosta dopuna i da penzioneri budu aktivni učesnici u tome. Ministar saobraćaja i veza Republike Srpske Neđo Trninić i direktor javnog preduzeća Autoputevi Republike Srpske Dušan Topić obišli su gradilište autoputa 9. januar na dionici Banja Luka Prnjavoru Drugovićima i konstatovali da će autoput uz dosadašnju dinamiku radova biti završen do kraja avgusta. Autoput Banja Luka Doboj bit će završen do kraja avgusta, rekao je na obilasku dionice u Drugovićima ministar saobraćaja i veza Republike Srpske Neđo Trninić. Radovi napreduju sasvim solidno, izvođači rade kvalitetno, rade punim intenzitetom, iako su imali malo problema sa kišom. Ukupna vrijednost autoputa 9. januar, kad ga završimo, bit će oko 402 miliona evra. Direktor autoputeva Republike Srpske Dušan Topić je istakao da će naplata po završetku od Doboja do Banja Luke koštati 7 maraka, a od Prnjavora do Banja Luke će koštati isto koliko i do Doboja, a to je 4 marke. Još uvijek ne možemo zatvoriti i dio do Gradiške, on će do daljnjeg ostati još uvijek otvoren dok se ne završe ovi projekti izgradnje naplatnih kućica i nabavke sistema za taj dio. To je u početku trebalo da bude paralelno s ovim završeno, međutim tu smo neko vrijeme izgubili čekajući usvajanje seta zakona o akcizama, jer je taj dio projekta finansira se domaćim sredstvima, ne kao ovaj autoput koji je i u kreditnim sredstvima. Topić je rekao i da je u toku postupak rješavanja problema u Prnjavoru sa neisplaćenom imovinom ljudima čiji objekti trebaju da se ruše zbog gradnje autoputa, a nedavno je srušen pomoćni objekat Sretomira Vrhovca iz ulice Živojina Preradovića za koji još nije dobio naknadu. On ostaje u svojoj kući do daljnjeg, a mi možemo da nastavimo sa izvođenjem radova. A isplata još nije došla na red, još nismo dobili rješenje o utvrđenoj nadoknadi i to jest najveći problem što uglavnom se dešava da su vlasnici zavedeni od strane svojih advokata
koji im obećavaju da će dobiti duplo više novca nego što ih objektivno sleduje. On je dodao i da su neosnovani zahtjevi mještana Hrvaćana za novim nadvožnjakom jer je, kako kaže, postojeći broj prelaza sasvim dovoljan, te da prilikom provođenja javne rasprave nije bilo nikakvih primjedbi. Oni broje koliko ima nadvožnjaka ili prolaza u jednom selu, koliko ima u drugom, u trećem, ali kad se to sagleda cjelovito, otprilike je tu situacija slična. Predstavnik izvođača radova Integral Inženjeringa kaže da će radovi biti završeni na vrijeme. Trenutno na gradilištu angažovano oko 400 ljudi. Izvode se radovi na gornjem stroju autoputa, kao i na postavljanje same opreme puta, kao što je direktor već naglasio, tako da očekujemo da bi do kraja augusta svi radovi trebali biti kompletirani. Ministar Trnić je za petak u Sofiji najavio potpisivanje ugovora sa Kinezima o izgradnji autoputa Banja Luka Prijedor u dužine od 42 km. Radi se i na izgradnji Savskog mosta i graničnog prijelaza u Gradišci, kao i na završetku gradnje koridora 5C kroz Republiku Srpsku, dodao je Trnić. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je danas da su za vladu Srpske prioriteti u Semberiji ulaganje u odbranu od visokih voda i izgradnja dionice autoputa od rijeke Drine do Brčko distrikta. Želimo da što prije počnemo izgradnju drinskog nasipa i moja molba svim nadležnim u tom lancu je da prije svega stvorimo pretpostavke. Zato poručio je Dodik u obraćanju na svečanosti otvaranja klanice mesne industrije ZP Komerc u Vršanima kod Biljine, najsavremenije u Republici Srpskoj i BiH. Najsavremenija klanica u Republici Srpskoj i BiH, u koju je mesna industrija ZP Komerc uložila 12 miliona marka, otvorena je danas u Vršanima kod Bijeljine. Objekat je 5600 kvadratnih metara, kapaciteta je novih 50 zaposlenih, pošto će dio radnika preći starog pogona gdje smo imali mnogo manje kapacitete. Investicija je negdje oko 12 miliona maraka. Sve što vam mogu reći da je objekat ispunjava sve standardizacije kako za Evropsku uniju, tako i za arapski svijet. Sve certifikate od halala, HASAP-a, ISA posjeduje, to je što mogu da kažem oko objekta. Inače, je opšte poznato da ono što ja želim jeste da vidimo što je moguće veći broj domaćih investitora i ovo dokazuje da imamo ljude sposobne, da društvo mora da pokaže podršku i da na taj način, na najbolji mogući način, obezbedi ovdje upošljavanje lokalnih kapaciteta i da ti lokalni kapaciteti rezultiraju i zapošljavanje radne snage. Podršku i čestitke otvaranju nove najsavremenije klanice u BiH dali su i resorni ministri kako sa entitetskog, tako i sa državnog nivoa. Ovo je najsavremeniji objekat trenutno u Bosni i Hercegovini, broj 1, i to moram i posebno da istaknem i moje čestitke. Ljubiši zaista je uradio veliku stvar. Ako ima nešto patriotski, to je ovo što on zaista radi. Sve čestitke, sve pohvale za ovo što je uradilo se na ovom prostoru. Siguran sam da će to povući za sobom jedan lanac. Oni naši ljudi koji se bave uzgojem stoke i sigurno da će ovdje biti jedna vrhunska klaonica, jedna vrhunska prerada, da se nećemo osramoti. Sve ono što ode odavde da praktično i u zemlji Evropske unije i na istok, da će biti veoma velikog kvaliteta. Svečanosti ispred novog objekta u Vršanima, pored državnih zvaničnika, prisustvovali su i gradonačelnici Bijeljine Mićo Mićić i susjednog distrikta Brčko Siniša Milić, te mnogobrojni poslovni partneri, radnici kompanije i građani. Objekat koji danas otvaramo je zaista nešto što je jako bitno, jako značajno za Semberiju. Gospodin Rosić i njegova kompanija dugo radi i dugo pokazuje da se može dobro živjeti i raditi od poljoprivrede. Ono što moramo istaći to je da je Bijeljina poljoprivredni kraj, da imamo od 75.000 hektara uopšte površine 53.000 obradivog zemljišta i da jednostavno je budućnost naša u poljoprivredi i razvoju poljoprivrede. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik iskoristio je priliku i ponovio da su za vladu Srpske prioriteti u Semberiji ulaganja u odbranu od visokih voda i izgradnja dionice autoputa od rijeke Drine do Brčko distrikta, uz uvjerenje da će on biti završen za 5 godina. Demokratski narodni savez danas je na Palama predstavio 2 kandidata za Narodnu skupštinu, Aca Stanišića sa Pala i Ljubomira Jerića sa Sokoca. Skupu je prisustvovao i potpredsjednik DNS-a Milan Radović.
DNS očekuje da će u izbornoj jedinici 8 imati dva kandidata za Narodnu skupštinu Republike Srpske, istakao je potpredsjednik DNS-a Milan Radović i naglasio da su solidarnost, vjera u čovjeka i briga o svakom članu društva principi od kojih ova politička stranka ne odstupa. Prije svega u fokusu će biti ekonomija i životni standard građana. To nam je sada prepoznatljiva tema na koju će DNS razgovarati i naravno Republika Srpska u okviru Daytonskog sporazuma, zaštita naših interesa, znači u okviru Bosne i Hercegovine, to su temeljni principi. Put ka Evropskoj uniji, stvarno smatramo da Republika Srpska i Bosna i Hercegovina zajedno, bez obzira na ova pitanja i odgovore koje smo imali vezano za pristupni put Bosne i Hercegovine, da nam je mjesto u Evropskoj uniji. Demokratski narodni savez je danas u Palama predstavio dva kandidata za Narodnu skupštinu Republike Srpske, Aca Stanišića sa Pala i Ljubomira Erića sa Sokolca. Za ustranje odlaska mladih, povećanje proizvodnje i otvaranja realnih radnih mjesta u realnom sektoru. S akcentom na turizam, pošto smo mi, naša regija je oslonjena na Jahornu i u svakom smislu drvoprerađivači i ulaganja u finalne proizvodnje. Od dana kada sam preuzeo opštinski odbor, non stop jačamo, tako da imamo već nekoliko stotina članova i nadam se da tamo do izbora da ćemo preći negdje 600 članova, što je jedna respektabilna snaga, i svi ćemo listom podržati gospodina Aca, isto tako kao i mene. Još da poručim da ćemo zasukati rukave maksimalno, da ćemo lobirati na svakom koraku za brata Aca, isto tako naravno i za sebe. DNS na predstojećim lokalnim izborima nastupa pod sloganom Riječ i riječ odgovorno. Djevojčica koja se prije nešto više od mjesec dana zamalo utopila u jezeru u opštini Jezero dok se učila plivati je stabilnog zdravstvenog stanja i trenutno se nalazi na fizikalnoj terapiji u Zavodu za fizikalnu medicinu dr. Miroslava Zotović, rekli su u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske. Iz ove ustanove ističu kako je zajedničkim snagama ljekara UKC-a, pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova te vodećih stručnjaka u zbrinjavanju kritično oboljelih pacijenata spasen život djevojčice. 13-godišnja djevojčica iz Jezera je krajem maja primjela na Univerzitetsko klinički centar zbog poremećaja stanja svijesti te otkazivanja svih vitalnih organa i organskih sistema koji su nastali kao posljedica utapanja. Ljekari ove ustanove borili su se za njezin život, a pomoć su im pružili pripadnici MUP-a Srpske koji su brzo intervenisali i omogućili dolazak eminentnog stručnjaka i specijaliste intenziviste iz Slovenije. A s obzirom da se radilo o vrlo teškom otkazivanju pluća i da smo imali pretpostavku da će biti potrebna vještačka pluća nove generacije, takozvani venovenski ECMO, stupili smo u kontakt sa profesorkom iz Ljubljane sa kojom imamo izuzetno dobru saradnju i uz dogovor i njenu saglasnost da dođe da nam pruži podršku koliko to bude bilo potrebno, Ministarstvo unutrašnjih poslova je organizovalo jednu vrlo brzu akciju u smislu da ona dođe kod nas. To je bio jedan timski rad gdje smo mi dokazali da najteže pacijente možemo da izliječimo u našem kliničkom centru. Ono što je za nas najbitnije, a i za stanovništvo Republike Srpske, da smo mi uspostavljeni da tretiramo najteže pacijente od samog njihovog rođenja, znači od beba koje su rođene tako reći sa pola kilograma pa do najstarijih pacijenata. U naredna 24 sata njena plućna funkcija je bila stabilna, a onda je tekla borba za očuvanje funkcija njenog mozga, objašnjavaju sa UKC-a, te navode da su svakodnevno imali pomake. U junu su uslijedile faze oporavka, a potom i otpuštanje djevojčice iz ove ustanove na dalju rehabilitaciju. Po isključivanju tih lijekova imali smo značajan napredak pacijenta nakon buđenja sa, da kažemo, postepenim oporavkom i motorike i senzorijuma i polako, da kažemo, i govora, tako da je taj oporavak zaista onako svima nama na oči tekao rapidno ka naprijed, što nas je jako sve obradovalo. Jednostavno na kraju cijele priče svi smo bili sretni i zadovoljni, tako da smo pacijenticu nakon nekih 15 ili 16 dana uspjeli da premjestimo na regularan odjel sa intenzivne njege. A najtežu bitku preživljavali su njeni roditelji koji su danonoćno strahovali za život djevojčice. Majka Nermina ni danas nije mogla da zaustavi suze, ali radosnice što je njena kćerka preživjela. Moja porodica je prošla kroz teške trenutke u zadnjih mjesec dana. Pobjedili smo našu sasvim sigurnu najtežu životnu bitku, a to je borba moje Hane za život. Ne mogu.
13-godišnja djevojčica iz jezera, učenica 7. razreda, potonula je kraj maja u jezero Đol dok je sa sestrom učila plivati, nakon čega ju je iz vode izvukao izletnik. Nova banka u saradnji sa kompanijom Mastercard organizuje nagradnu igru u periodu od 2. maja do 30. jula 2018. godine za sve korisnike Supernova debitnih i kreditnih kartica. Svakom transakcijom u iznosu većem od 19,99 maraka korisnici ostvaruju pravo učešća u nagradnoj igri u kojoj mogu da ostvare vrijedne nagrade, bicikla ili glavnu nagradu automobil Toyota Aygo. Kad Supernova kartica plati, mehanizam nagradu vam vrati, naziv je nagradne igre Nove banke koja traje do kraja ovoga mjeseca. U navedenoj nagradnoj igri Nova banka je već obradovala 4 korisnika sa biciklima, a u petak će izvući još 4 dobitnika. A 4. avgusta izlači se glavna nagrada, automobil Toyota Aygo. Svi korisnici platnih kartica Supernova, debitnih i kreditnih kartica, imaju pravo da svojim transakcijama veće od 19,99 km učestvuju u nagradnoj igri i da osvoje vrijedne nagrade. Već prošli mjesec podijelili smo 4 bicikla, sad u petak 6.7. ćemo izvući još 4 dobitnika za 4 bicikla i 10.8. ćemo nagraditi najsrećnijeg dobitnika sa glavnom nagradom Toyota Aygo. Predstavnici Nove banke danas su organizovali promociju nagradne igre u parku Petar Kočić u Banja Luci, gdje su još jednom podsjetili na sve pogodnosti Supernove kartice. Beskontaktna je kartica, samim tim je sigurna i jednostavna za korištenje. Zatim, naše kreditne kartice omogućavaju plaćanje na rate do 24 mjeseca i posebne pogodnosti kod naših partnera, gdje mogu da dobiju i dodatne bodove kako od banke, tako i od naših partnera. Kasnije te bodove mogu da u protivvrijednosti novčano iskoriste za kupovinu određenih proizvoda, isto tako kod naših partnera. Iz Nove banke navode da je u toku i akcija za nenamjenske kredite pod nazivom Ekspresno koja traje od marta mjeseca, a više informacija o nagradnoj igri svi zainteresovani mogu saznati na web stranici banke. Član atletskog kluba Prnjavor Milan Vidović jedan je od samo 5 atletičara iz BiH koji su ostvarili normu za Evropsko juniorsko prvenstvo koje se ove godine održava u Gjoru u Mađarskoj. Na takmičenje se uputio jutros uvjeren da će, kako kaže, tamo oboriti svoj dosadašnji rekord 100 metara sprintom za 11 sekundi. Atletski klub Prnjavor iznjedrio je još jednog odličnog atletičara. Milan Vidović, koji oko 3 godine trenira atletiku u ovom klubu, ostvario je odlične rezultate u disciplini sprint na 100 metara. Svojim trudom, umijećem i talentom ostvario je mogućnost da se takmiči na juniorskom prvenstvu koje se ove godine održava u mađarskom Gjoru. Put Mađarske krenuo je jutros spreman, pun energije i elana i želje za pobjedom. Pripremam se za takmičenje u Mađarskoj koje se održava od sutrašnjeg dana pa do 9. jula. Danas već krećeš na put? Da, krećem. Kaži mi, koliko si se konkretno spremao za ovo takmičenje i kako je to takmičenje, da nam opišeš na koliko se takmičite? Pa konkretno spremao sam se 5 sedmica unaprijed i to je već takmičenje o kome nisam mogao prije da zamislim, sam sam sanjati mogao. Predsjednik atletskog kluba Prnjavora Željko Petrović kaže da je ovo jedan od do sada najvećih uspjeha kluba za proteklih 25 godina postojanja, upravo iz razloga što je u pitanju sprinterska disciplina. On je dodao da je Milan vrijedno trenirao i da je spreman za Mađarsku. Ne pucaju previsoko, ali kako kaže, očekuju dobre rezultate. Pa moram da kažem da smo vrijedno radili u proteklih 6 sedmica, znači mjeseci po dana smo imali da se forma izbrusi i da se ostvari što bolji rezultat i moram da kažem da na jučerašnjem treningu kontrolom koji smo radili pomak postoji, znači očekujemo da bude negdje na nivou svog ličnog rekorda, što je najbitnije, konkurencija je izuzetno jaka, ne možemo da kažemo da očekujemo medalju što je nerealno, ali možemo da kažemo da očekujemo dobar rezultat, da očekujemo možda prolazak u finale ili polufinale, jer stvarno konkurencija je izuzetno jaka. Obzirom da je Milan trenirao na asfaltu i kroz stazi, i ovo je veliki uspjeh. Nije trenirao na pravoj stazi, već i u ovakvim uslovima uspio ostvariti odlične rezultate, istakla je predsjednica Skupštine atletskog kluba Prnjavor Nataša Petrović. U Prnjavor smo do sada imali uglavnom srednje i duge prugaše, a Milan je sprinter, na 100 metara ostvariti takav rezultat bez staze, atletske staze, on znači trenira na betonu, na kros stazi, dakle nemamo pravu atletsku stazu i zbog toga bih i apelovala i na opštinu i dakle i na privrednike da sponzorišu sportove kao što je atletika i druge sportove u kojima se ostvaruju rezultati i da naravno ovaj klub zaslužuje nakon 25 godina da dobije tu atletsku stazu.
Evropsko juniorsko prvenstvo u mađarskom Gjoru održat će se od 5. do 8. jula, a ujedno će biti i izborno za Evropu za nastup na olimpijskim igrama mladih. Na ovom takmičenju učestvuje 5 atletičara iz BiH, među kojima je i Prnjavorčanin Milan Vidović. U našoj zemlji danas je bilo promjenljivo oblačno vrijeme sa sunčanim intervalima, povremeno sa lokalnim padavinama, mjestimično i pljuskovima sa grmljavinom. Sutra nas očekuju slične vremenske prilike. U Republici Srpskoj sutra ujutro će preovladavati pretežno oblačno u uskom pojasu na sjeveru i krajnjem istoku. Na zapadu i istoku promjenljivo, na jugu sunčano. Tokom dana sunčano uz malo domirenu oblačnost i toplo na zapadu, na jugu i istoku veoma toplo, lokalno i vruće. Dnevni razvoj oblačnosti će u poslepodnevnim časovima usloviti nestabilnosti u većini krajeva. Dnevna temperatura vazduha danas se kretala od 23 do 28 stepeni, dok će sutra biti u intervalu od 24 do 29. U četvrtak promjenljivo oblačno, veoma toplo, ponegdje i sparno. Ponovo će biti dnevnog razvoja oblačnosti, koji će u poslepodnevnim časovima usloviti nestabilnosti. Temperatura vazduha od 25 do 30 stepeni. U petak jutro vedro ili uz malo domirenu oblačnost. Tokom dana promjenljivo oblačno i sparno. Temperatura od 23 do 28 stepeni. U subotu malo svježije uz promjenljivu oblačnost, a mjestimične padavine se očekuju na istoku, u ostalim predjelima suvo. Temperatura vazduha od 20 do 25 stepeni. Za kraj novosti još jednom najvažnije vijesti. U Narodnoj skupštini odbijen izvještaj anketnog odbora. Sjednica u sjenci sukoba Lukača i Šukala, koji je napustio skupštinu. Što prije sazvati direktore bezbjednostnih agencija zbog migrantske krize, poručio Mladen Ivanić. Obezbjeđena sredstva za lične invalidnine. Svjetska trgovinska organizacija loše nas trenira, poručio Donald Trump. Vrijeme sutra promjenjivo, nestabilno i sparno. Bile su ovo novosti televizije K3. Ponovo smo tu u 22 časa. Hvala za pažnju i doviđenja.